إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، došli smo do riječi autora وعن معاذ بن جبل قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار فقال لي يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت يا رسول الله أفلا أبشر الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكروا. أخرجاه في صحيحين. ود معاذ بن جبل رضي الله عنه سبرنسي دينكو jahao sam jednoga dana iza poslanika sallallahu alejhi ve selleme na magarcu. Pa mi je rekao: o Muaz, znaš li šta je pravo Allaha kod njegovih robova i šta je pravo robova kod njihovog gospodara? Pa sam rekao: Allah i poslanik najbolje znaju. Pa je rekao sallallahu alejhi ve selleme: pravo Allaha kod njegovih robova je da ga obožavaju iskreno i da mu druga ne pripisuju, a pravo robova kod njihovog gospodara je da ne kažnjava onoga komu širk ne čini. Pa je rekao Muaz ibn Džebel radijallahu anhu: o Allahu poslaniče, zar neću obavijestiti ljude? Zar neću to sada što sam čuo od tebe kazati ljudima pa da se raduju? Kaže mu nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme: nemoj ih obavještavati pa da se prepuste nadi, da se samo nadaju toj milosti a da ništa ne rade. Muaz ibn Džebel ibn Amr el Ensari el Hazređi, časni ashab poslanika sallallahu alejhi ve selleme, Ebu Abdurrahman, jedan od prvaka ashaba, prisustvovao je bitci na Bedru i bitkama poslije Bedra. Bio je učenjak od ashaba, poznavajući dobro propise i Kur'an. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme za njega da će na sudnjem danu biti proživljen ispred ostale uleme koliko se može baciti kamenom, ili koliko, ili po jednom tumačenju za jedan korak, ili koliko se može baciti strela, ili po jednom tumačenju koliko dokle pogled dopire i slično tome. U svakom slučaju bit će odlikovan jednom razdalinom između ostalih učenjaka zbog svoga znači znanja koje je nosio radijallahu ta'ala. Umro je 18. godine po hidžri u Šamu, kada je vladala poznata epidemija. Rekao mu je jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ja Muaz, inni uhibbuk. Kaže: o Muaze, ja te uistinu volim. I ovo predaje bilježi Ibn Hibban u svome sahihu. I ovo je jedna velika odlika, Muazu ibn Džebelu. Poslao ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u Jemen da poučava ljude vjeri. I rekao mu je: doći ćeš ljudima koji su ehlul kitab. I prvo u šta ih budeš pozivao je šta?
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله أو دوي بردي أي وحد الله da samo Allaha iskreno obožavaju, njemu teuhid čineći. Je li tako? Da, la ilaha illallah, znači da ih pozove u iskren ibadet. Pa ih je poslao, i to je bilo pred kraj života poslanika, kad ga je poslao, rekao je, idi Muaze i možda me, kaže, nakon ovoga dana više nećeš vidjeti. Pa je zaplakao radi Allahu ta'ala anhu. Znao je, da više neće vidjeti poslanika sallallahu alejhi ve sellem nakon svog odlaska. Kaže, jahao sam jednoga dana iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem na magarcu. U ome je dokaz da je dozvoljeno da na jednoj životinji jašu dvojica, ako to životinja može podnijeti. I odlika Muaza ibn Džebela, zato što ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio iza sebe, znači iza svojih leđa. Navodi se u jednom hadisu da je ovaj magarac da se zvao Ufeir. I u ome hadisu je dokaz koliko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio skroman čovjek. Tako da je jahao, znači, magarca. Jednoga dana Omar radijallahu ta'ala anhu je izišao van Medine. Pa je, vraćajući se, pristigao jednog dječaka koji je jahao na magarcu. Pa ga je upitao, mogu li jahati s tobom do Medine. Pa je sišao, kaže, sjedi naprijed, a ja ću pozada. Pa je odbio Omar, kaže, nikako nego, to je tvoje mjesto i ti si najpreči da sjediš na tom mjestu. Pa je sjeo iza njega, pa je tako radi Allahu talanu ušao u Medinu, jašući magarca sa dječakom. Pa su ljudi gledali u Omera, radi Allahu ta'ala anhu. Ete drune ma hakullahi ala ibad, znaš li šta je pravo, znaš li šta je pravo Allaha kod njegovih robova? Pa je ovdje postavio pitanje Muaz ibn Džebelu. A kada se postavi pitanje, to biva upečatljivije. I jedva se čeka odgovor. Kada čovjek potvrdi da nešto ne zna, jedva čeka odgovor. Pa tako lakše to zapamti i ostavlja, znači to ostavlja jači utjecaj na njega samoga i neće tako nešto nikada više zaboraviti. I tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem često primjenjivao ovaj metod pitajući ashabe određenim stvarima. Znaš li šta je pravo robova kod Allaha? To je znači pravo koje će se ostvariti, koje će uzvišeni Allah te bareke ve taala dati svojim robovima, jer on neće nikada prekršiti obećanje va'adullah la yukhlifullahu al-miad, Allahovo obećanje, a uzvišeni Allah neće svoje obećanje prekršiti. Ehlu sunnet kaže da je Allahovo te bareke ve taala obećanje ljudima, svojim robovima, ono na što se on sam obavezao. Znači, ne mogu ga ljudi obavezati ni na što. Ne možemo kazati, Allahova je obaveza da tako i tako učini. Allahova je obaveza da uvede pokornog roba u džennet. Je li mu obaveza? Nije. Da ga mi, u smislu da ga mi obavežemo. Ali on je sam sebe, tebarak je otala, obavezao da će tako uraditi. A ta obaveza je obaveza pravde i dobrote njegove prema nama, a ne naše zasluge. Pa tu su Mu'tezile zalutale. Mu'tezile su analogijom kazali da uzvišeni Allah mora, znači, jeli da mora učiniti tako i tako i da ljudi mogu obavezati nečim Allaha za uđelu, što je pogrešno. Ljudi ga ne mogu ničim obavezati. Kao što su kazali, Allah mora čovjeku odrediti svojim kaderom ono što je bolje za njega. Mora li ne mora? Ne mora. Oni kažu mora. Pa je jedan od njih kazao, jedan od sunija je kazao njima, kaže dobro, imaju tri dječaka. Jedan raste i bude pokoran Allahu tebarake ve teala i uđe u džennet čovjek.
Drugi raste i bude nepokoran i uđe u vatru. I treći umre kao dijete. Prvi ode u džennet, drugi u džennem i trećem se Allah te barakala smiluje kao djetu i uvede ga gdje? U džennet. Kada je ušao u džennet, ovaj iz vatre govori i kaže Allahu dragi, ti si mene nepravdu učinio. Što nisi mene usmrtio kao njega dijete, pa da me uvedeš u džennet. Zašto si mi dao da ja odrastam? Pa je tada ovaj Mu'tezili ušutao. Znači uzvišeni Allah može određivati kako hoće i šta hoće. I kako želi. Da sve ljude baci u džehennem nije im nepravdu nikako učinio. On je stvoritelj i može raditi šta želi. Da sve ljude uvede u džennet ima pravo na to. Da je ljude prisilio da mu budu pokorni kao meleke ima pravo na to. Ne može niko ničim Allaha tebarek ve taala obavezati. Ničim. Ali je on iz svoje apsolutne pravde sam sebe obavezao određenim stvarima, a uzvišeni Allah neće prekršiti svoje obećanje. Tako da je po ispravnom mišljenju da ljudi ne mogu obavezati Allaha tebarek tala da kažu mora učiniti tako i tako, ili ako ne učini tako i tako, to nije pravde. A'udhu billahi od takvih riječi. Uzvišeni Allah čini kako hoće, šta hoće, kada hoće i gdje hoće i daje kome hoće i uzima kome hoće i nema pravo niko da upita zašto. Niko nema pravo da upita zašto gospodar. Ima samo da kažeš raditu billahi rabben. Zadovoljen sam Allahom gospodarom i zadovoljen sam njegovim kaderom. A nikako da se suprotstavljaš njegove odredbi i da ulaziš u stvari gajba. Pa je neispravno ovdje činiti analogiju na ljude. Da je čovjek je obavezan nešto da učini tako i tako, kaže uzvišeni Allah obavezan, to je svakako pogrešno. Rekao sam, Allah i poslanik najbolje znaju. Ovdje je edeb ashaba, što nije trčao da govori ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I često su ashabi bili pitani stvari koje znaju. Nije ovo bilo sakriveno Muaz ibn Džebelu. Niti drugim ashabima. No međutim, Kur'an nije, objava nije završena. I uvijek je postojala mogućnost da se zamijeni šta? Određeni propis sa određenim propisom. Iako su ovi propisi u osnovi fiksni. Ovo je vjera svih poslanika, kao što ćemo doći do toga kada budemo govorili u meselama ili zaključcima. No međutim, šutali su i čekali da im poslanik sa osnovima kaže. I to je jedan braći od edeba. I to je jedan od edeba prilikom pitanja znanja. Pa su sačekali, pa je sačekao Muaz ibn Džebel da poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori. Pitani su, da nisu pitani na oprosnom hađu, koja je ovo zemlja? Allah i poslanik najbolje zna. Šta kaže? Zar nije Meka? Koji je ovo mjesec? Allah. Ne znaju da je to Zulhidžet? Koji je ovo dan? Zar nije dan Arefat? Pa su znači uvijek govorili, Allah i poslanik najbolje znaju. En ja'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Da ga obožavaju i da mu širk ne čine. Da ga obožavaju i da mu širk ne čine. Ovdje da ga obožavaju, šta znači da? En yuwahhiduhu tauhid, tauhid al-ibada. To je obožavanje, značenje. Da ga obožavaju, znači da mu tauhid i jednoću ispoljavaju. Wala yushriku bihi shay'a i da mu ne čine širk. Zašto je rekao da mu ne širke? Ako je rekao da mu teuhid ispoljavaju, jel teuhid iskren znači da se on sprođe širka? Svakako. Zašto onda ponavlja da mu širke čine? Zato nije ponavljanje riječi za kojim nema potrebe. A poslanik sa osvijem kaže u titu Džavamir, kjerim dat mi je izgrodi govor. Nije je zgrovit govor u ponavljanju. Da ti nešto 10 puta ponavlja na različite načine, to nije zgrovit govor. Je zgrovit govor je da ti kažem nešto sa najkraćim mogućim frazama, a da ima velika značenja. U redu. Ali zašto ga je ponovio? Bravo. Da? Radi potvrde. Ne obožavaš osim Allaha i širk mu ne čini. Pa to je značenje. To prvo ne obožavaš osim Allaha. To je sadržano da mu širk ne činiš. U protivnom ga nisi obožavao, kao što ćemo spominjati kasnije. I spominjali smo ranije. No međutim, kada se kaže da mu širk ne činiš,
To je još potvrda. To je još, znači, potvrda prvog značenja. Pa to ostavlja dublji trag. Ola jušriku bihi šein, i da mu ništa, ola šeja, ništa. Da mu, znači, bilo kakav širk, bio veliki ili mali, da mu se ne čini. Bilo otvoreno pred ljudima, iskreno, nikakva vrsta širka ne dolazi šta u obzir. Jeste. Jer ko obožava Allaha za ođen, čineći mu širk. Jer ga obožava? Ne obožava ga. On ga obožava jezički. Mušrici su jezički bili nekakvi muahidi. Jezički, u jezičkom narodu. Jer su obožavali. Ili da kažemo obožavali su. Nisu bili pored Allaha, su opet druge prizivali, onda nisu bili muahidi. Ali jesu pored Allaha, druge bogove obožavali. Oni su obožavali jezički, obožavali su Allaha. Jesu ili nisu? Jesu svakako. No međutim, oni su mu širk činili, pa se to obožavanje ne smatra kakvim šerijatskim terminološkim obožavanjem koje mora biti čisto od bilo kakve primjese širka. Protivno, nema obožavanja. Kao što smo danas spominjali, može biti da je žena jezički pokrivena, ali nije šta? Šerijatski, pa to se razlikuje. A ovdje je pouka u šerijatskom značenju, nikako nije u jezičkom. Onda bi morali mušike nazvati ovaj, da su oni koji su obožavali. A oni to nisu. I da je pravo robova kod Allaha da ih ne kažnjava ako mu širk ne budu činjeni. Dobro. Znači ne čine širk i ne klanjaju, ne poste, ne daju zekat, čine nemoral, piju alkohol. Nećemo da čine kufur. A neko može kazati kufur i širk, može to ulaziti u jedno. Da li ga obuhvata značenje hadisa? Da neće biti kažen? Pa dobro, hadisa kaže da ne kažnjava onoga komu širk ne čini. Ko je ostavio namaz, jer učinio širk. Nije to širk, to je ostavljanje, znači ibadet. Ko u red neka klanja? Hajmo uzeti ovako. Obožava Allaha, ne obožava Allaha, ne čini mu širk, ali pije alkohol i čini nemoral i krade i ubija, to nije širk bez razilaženja među ulemom. Hoće ući u značenje hadisa? Zašto? Molim? U redu, ali on kaže ovdje da ne kažnjava onoga komu ne bude činio širk. Znači, ne činim širk i klanjam i postim, ali pijem alkohol i kradem i lažem i... Molim? Zato što se ono grije bi bio od hadisa. Dobro. Obožavanje. Ne on ono obožava i obožavanje ti spada pod... I ne čini, jeli, ali ovdje spominje, ne čini širk. Zato što veliki grijesi, svi drugi grijesi, Allah Dželešan to će prosto je manje od širka. Allah Dželešan kaže... Dobro. Znači, bilo bi da ga ne kažnjava vječnom vatrom. Ha? Ja, ali je ovdje tumačenje drugo obraćao preče. A to je da kažemo da uzvišeni Allah neće kažnjavati ljude koji čine, koji mu širk ne čine, ako dođu sa ostalim fadžibatima kojim su zaduženi i ako se prođu zabranjeni stvari. Kao kada kažeš čovjeku, ako se abdestiš ispravno, ispravan ti je namaz. A on u namazu napravi grešku. Jer mu ispravan namaz. Znači, ako se ispravno abdestiš i obaviš namaz na propisan način, šta? Priznati je namaz. Tako je značenje ovoga. Kao kada kažemo, ko je pokoran roditeljima ući u džennet. Jel to je ispravno kazati? Bez sumnje. Dobro, pokoran roditeljima i ne posti, ili ne daje zekat, ili ne klanja. Ma kažemo pokoran roditeljima, i obavljaš naređeno i prođeš se zabranjenom i onda je značenje šta hadisa ovaj tako je li usklađeno sa ostalim argumentima. Pa je ovdje znači značenje ko Allaha obožava i širk mu ne čini i radi ono što je naređeno i prođe se onoga što je zabranjeno, neće ga uzvišeni Allah kažnjavati. Ili da se kaže, bit će kažnjen, ali ne šta? Vječnom vatrom. Jer čovjek mimo kufra i širka, ništa drugo mimo toga, znači čovjek ni zbog čega drugog ne ostaje vječno u džehennemu. Znači jedino kufr ili širk čovjeka, znači
vječno zadržavaju u džehennemu. Dok svi drugi veliki grijesi, kada bi bili poput morske pjene i da su poput vasione kompletne, doći će dan, ako čovjek uđe u vatru, ako mu uzvišeni Allah ne oprosti, doći će dan kada će izaći iz džehennema. Jel u redu? Efela u gaširu nas, zar neću ljudima kazati i obradovati ih u ome je dokaz da je lijepo ljude obradovati nečim što vole. Da je muslimana lijepo obradovati nečim što voli. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, "Lato beširhum fe tekilu, nemoj ih obradovati pa da se prepuste, znači, tom obradovanju ili tvoj radosnoj vijesti ili tom hadisu, pa da onda ništa više da ne radi." Jer neće onda se natjecati kada čovjek zna da mu je nešto garantovano. Učeni kada bi znao, u drugom polugodištu, na početku drugog polugodišta će proći petica. Više se ne trudi, gotovo je. Ali kada ne zna, onda je uvijek u nekakvom strahu i uvijek se trudi i uvijek radi, a uzvišenog Allaha ničim ne poredimo. Pa je Muaz ibn Džebel obavijestio ljude o ome hadisu kratko pred smrt. Nije htio da ga, šta? Sakrije da ostane u njemu. Nije htio da ga sakrije da ostane hadis u njemu. I nije ga htio govoriti, braćo, zbog džahila, zbog neznalica. Jer džahilu kada spomeneš ovakav hadis, ko širk ne čini Allahu, ući u dženet, kaže, alhamdulillah, pa ja nisam nikad, hvala Bogu, širku činio. I kod njega je, tu se njegov islam završava. Zato islamski učenjaci kažu da određene hadise ili ne spominju, ili se pojasni njihovo značenje precizno, kao što se određeni hadisi spominju, pa se ne definišu. Čak ulema koja kaže da čovjek koji ostavi namaz nije da je musliman, a teški griješnik, oni kažu, oni spomenu hadis, فَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ كَفَرْ اَلَحْدُ الَّذِي بَيْنَنَا وَبَيْنَا مُسَلَا فَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ كَفَرْ Ugovor između nas i njih je namaz, pa koga ostavi učinio kufur, kažu, nemoj im pojašnjavati da to nije kufur koji izvodi iz vjere, da je to kufur nižeg ranga, u kojem ostaje, znači, u okvirima islama. Ne, nego spomeni hadis i ne tefsirimo ga. Da se šta? Da se boji. Jer kad mu pojasniš, kaže, jesam ja dalje musliman? Kaže, pa jes, alhamdulillah. To je moja želja, da znam da sam ja musliman. No međutim, kada mu to spomeneš i okreneš se, kada kaže ženi koja je otkrivena, u džehennem ćeš, vječno nema ti oprosta. Ili spomeneš, u džehennem ćeš. Nemoj joj spominjati, u džehennem ćeš, pa ćeš ipak jednog dana izaći i ući ćeš u džennet i bit ćeš saprana i uživat ćeš u džennet. Ne, u džehennem ćeš i tačka. Jer ako kaže da će ući u džennet, znači to je kod ljudi čiji iman slab. Dok čovjeku čiji iman jak i koji želi da radi Allaha za džennet, kada mu se spomene ovo, dobija veći moral i žar da radi. Zato što nagrada kako ti se povećava i ti imaš veću volju šta da radiš. I trebaš biti zahvalniji. Što god uzvišeni Allah ti te barak utala olakšava i daje ti veću nagradu, trebaš ti biti šta? Zahvalniji. Efela ekunu abdel šakura. Zar ne budem Allahu zahvalan rob? Zar nije tako rekao poslanik sa osram? A oprošteno mu je ono što je bilo i prije i poslije šta od propusta. Pa je pored toga onda bio tek, kaže, zar sad da ne budem zahvalan rob? Znači, ovo je problem kod neznalica. Ovo je problem kod neznalica koji ne shvataju, znači, da pokornost treba povećati. Svakako, tako i dunjaluk. Yes. Kada se poveća platu, znači poslodavac, čovjek dobija moral i volju da radi i više da da od sebe sve. I to je, znači, to je priroda koju, znači, iskrivili ljudi. Tako da, od onih koji su pokorni i koji su vrijedni i zahvalni, od njih ne treba kriti ovakvo znanje. Od njih ne treba kriti ovakvo znanje. Ovdje je autor govorio nešto kratko o biografiji Buhari od Muslima, o tome nećemo govoriti, pošto je rekao, bilježe ga Ahređahu ti sahihajni, bilježe ga u dva sahiha, Buhari i Muslim, pa i o njima nešto govorio kratko, no međutim mi smo govorili opširno o imamu Buhari, a doći inša Allah htjala imam Muslim na red. Jer njihova odlika je poznata. Nije dvojice o Buhari smo govorili, a imam Muslim je isto tako. Dovoljno je čiji učenik bio. Dovoljno je Ibn Kajimu čiji učenik bio. Dovoljno je Ibn Hibbanu čiji učenik bio. Dovoljno je imamu
Šafi čiji učenik bio, dovoljno imamo Ahmedu čiji učenik bio, dovoljno je, ne znam, Ibnu Kesiru čiji učenik bio, Sujuti čiji, ili Sahaviju čiji učenik bio, ili Bulqiniju čiji učenik bio, ili Ibnu Hadžaru čiji učenik bio i tako dalje. Jeli, svaki od njih ima, imaju svoj imam. Jeli, imam Al-Haysami je bio učenik Ibnu Hadžara, bio učitelj Ibnu Hadžara. Imam Ibnu Hadžar je bio učenik bio učitelj Sahaviji. I tako dalje, jeli, svi su oni. Hakim je bio učenik Bejheqija. A Ibnu Hibban je bio Hakimu. A Ibnu Huzeyme je bio Ibnu Hibbanu. I tako. Znači, sve lanci, sve imam, znači, odgajao imame. Tako je bilo u njihovo vrijeme. Rahimahumullah. Na kraju svakog poglavlja autor kaže Mesail. Mesail je množina od riječi Mesele. A to je pitanje. Ovdje se može prevesti kao zaključak. Pa je autor. Ko je autor? Abdulhab. Znači u svome dijelu. Kitabu Teuhid. Govorio bi na kraju nakon što je spomenuo ajete i hadise koje smo mi komentarisali. Spomenuo bi zaključke koji se mogu izvući iz tih šta ajeta i hadisa. Pa je spomenuo ovdje skupinu zaključaka. Kaže, prvi zaključak, mudrost stvaranja ljudi i džina. Odakle je to izvučeno? Iz ajeta prvog, o kome je zgodila prvom predavanju ili na drugom. Oma haliktu džine, on se i dali abudu. Jer on sad govori, znači, ova četiri predavanja koja smo, znači, držali, sad dolaze mesele ili zaključci šta iz ta četiri predavanja, odnosno iz ajeta i hadisa koje je on spominjao, o kojima su mi znači govorili. Drugo, da je ibadet teuhid i da je oko njega, da se oko njega koplja lomila između poslanika s.a.v. i mušrika. Nije se koplja lomila oko toga ko je stvorio nebese i zemlju. Jesu li nisu? Nisu, nego od toga ko će se obožavati i da mu se drug neće pripisivati. A to je teuhidul ibadet. Yes. Ko ne dođe sa teuhidul ibadet čistim, nije obožavao Allaha tebareke ve teala, kako kaže uzvišeni, وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ, i vi ne obožavate ono što ja obožavam. Vi obožavate Allaha na jedan drugi način, zato što vi širk činite, pa nije naše obožavanje isto. Treće, to je bilo treće, jel? Četvrto, mudrost slanja poslanika. Zašto, da? Da pouče ljude koga će obožavati. Pije to da je svaki ummet dobio poslanicu. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتٍ رَسُولًا. I svakom ummetu smo poslali poslanika. Bilo da je njemu lično poslanik došao, ili da je došao narodu prije njih, pa do njih je došla njihova poslanica, na bilo koji način, ali su ljudi dobijali šta? Poslanik. I to je da Allahove tebarek dala potpune pravde. Pa u jedno vrijeme se možda pojavi više poslanika. U isto vrijeme da žive dva poslanika ili više. I svaki je poslan svome narodu, dok je naš poslanik sa osnovim poslan svim ljudima. I mi kažemo, mi smo dobili ome vremenu poslanika. Jesmo. Jesmo. Nismo, znači, dobili poslanika u smislu jeli, da se on pojavio među nama svojim bićem, ali smo dobili znači njegovu poslanicu kojom je došao i koja ostaje znači validna do sudnjega dana. Šesto, da je vjera poslanika sva jedna. Koja vjera? Kada je u pitanju šta? Et-tauhid, la ilaha illallah. Tu je znači jedna vjera. Dok se njihovi vjerozakonici razlikuju, i to je poznato, jel, da u jednom vjerozakonik nešto bio dozvoljeno, u drugom zabranjeno, jeste što tome, no međutim, uzvišen je Allah, temelj vjere, znači ne mijenja to, ostaje isto i to se ne može mijenjati. Ne može se mijenjati da jedan put vjeruješ u meleke, drugi put ne vjeruješ. Da jedan put Allaha samo obožavaš, drugi put mu širk činiš, to je nemoguće. Ali se mogu mijenjati načini obavljanja namaza, molitve, način obavljanja hađa, posta i tako dalje, to se može mijenjati među ljudima i to su propisi. Sedmo, velika mesela, tako kaže autor, velika mesela, a to je da ibadet ne može biti ostvaren osim kufrom u taguta, osim izražavanjem nevjerstva u taguta, kako kaže uzvišeni Allah te bareke ve teala, فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَمْ تَنْفَصِلَ لَهُ. Znači, ako kufur počini u taguta, koga zaniječe, a vjeruje u Allaha, taj se uhvatio za najčvršću vezu. Osmo,
da je tagut sve što se obožava mimo Allaha te barake o ta'ala. Pa je potrebno u njega učiniti kufur i zanijekati ga. Sve što se obožava mimo Allaha te barake o ta'ala je u redu. To je, zove se kako, tagut. Danas čovjek alim, Allah ga te barake o ta'ala počastio sa velikim znanjem i ljudi ga počnu obožavati. Je li on tagut? Znači, uslov je da je živ i da je zadovoljan. Mrtvi čovjek svakako nema izbora. Mrtvi ne može odreći se ničega, on je gotov. Ali živ čovjek, znači dok je živ, ako je zadovoljan time, biva tagut. A ako nije zadovoljan, ne smatra se takvim. Je li u redu? Oni su mušici. Oni su mušici. A njemu ne možemo kazati da je tagut, zato što on nije zadovoljan s tim, niti je tome pozivao i tako dalje. To je znači baltir, kao što neki obožavaju Aliju, ili da obožavaju tamo oko kabura, kruže oko nekog učenjaka i tako dalje, koji nije bio nikada zadovoljan s tim, on se ne naziva tagutom, nego su znači ljudi koji to čine mušici, zato što širk čine Allahu azza wa jel, a on je čist od toga. Tako da je uvjet da bude znači čovjek živ i da je zadovoljan s onim što mu ljudi pripisuju. Deveto, vrijednost tri ajta iz sure Al-An'am koja počinju kul ta'alu etnu ma harrama rabbukum alejkum. I o tome smo isto tako govorili. I znači koliko su ashabi posvećivali ima pažnje i ti ajti znači sadrže u sebi 10 propisa kojima smo govorili i spominjali, a počinje sa la tušriku bihi šeja, da Allahu širke činite. Pa je počeo znači te ajte time. Deseta, mesela je deseti zaključak, a ajeti sure El-Isra, u kojima ima 18 propisa. Počeo je uzvišen Allah tebareke o ta'ala, la teđa'lu ma Allahi ilahem ahare, la teđa'lu ma Allahi ilahem ahar, fe teqode mezmumen mahzula. I nemoj Allahu nikoga ravnim smatrati, pa da pogrdu zaslužiš i da bez podrške ostaneš. I završio je ove ajete te barake o ta'ala وَلَا تَجَعْمَا اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ فَتُلْقَا فِي جَهَنَّمَ مَلُومًا مَحْدُورًا فَتُلْقَا فِي جَهَنَّمَ مَلُومًا مَدْحُورًا. I nemoj Allahu znači nikoga ravnim smatrati pa da budeš bačen u džahennem prezren i od milosti udaljen. A između ova dva ajeta došli su ajeti koji govore o dobročinstvu prema roditeljima. I onda uzvišeni Allah tabarak tala kaže ذَلِكَ مِمَّا أَوْحَى إِلَيْكَ رَبُّكَ ذَلِكَ مِمَّا أَوْحَى إِلَيْكَ رَبُّكَ مِنَ الْحِكْمَةِ. To je ono što ti uzvišeni tvoj stvoritelj objavljuje od hikmeta i od mudrosti. Pa je to znači mudrost što mu je sallallahu alejhi ve selleme objavljeno. 11. mesela, ajeti sure En-Nisa, koji se zovu ajeti 10 prava, koja smo isto spominjali, koja je počeo fa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. I obožavajte Allaha i nemojte mu širk činiti. Nemojte mu ništa ravnim smatrati. 12. mesela, ukazivanje na vosijet ili oporuku poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji je nam je prenio Ibn Mesud, koji bliži Tirmizi i koji ima dobar lanac prenosilaca. 13. poznavanje prava Allaha kod svojih robova. 14. poznavanje prava robova kod stvoritelja ako izvrše svoje obaveze. 15. da ovo pitanje nije poznavala većina sahaba, tako kaže autor. Koje pitanje? Ovo što je Muaz ibn Džebel spomenuo, što mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko obožava Allaha i ne čini mu širku, ući u džennet, neće ga kažnjavati, jel? Pa kaže, hoćeš da i obavijestim Allahov poslaniče, kaže, nemoj pa da se predaju, znači i da ne rade. Pa ih je obavijestio nakon toga, za vrijeme njegovog života, on je te stvari, znači, nije ih kazao, nego ih je kazao nakon toga. Tako da ništa nije ostalo uskraćeno,
a ljudima, znači, u datom momentu nije određena stvar kazana radi koristi. I zato ovdje kaže, 16. zaključak kaže, dževazu kitmanena inmi il maslaha, dozvola da se određeno stanje sakrije radi koristi. Radi koristi, kao je Buš Hurere što kaže, dao mi je poslanik za osaname dvije posude znanja. Jednu sam premio ljudima, o drugoj šutim, kaže, kada bih je kazao, ovo bi mi presjekli, pa je pokazao na svoj vrat. Pa kaže ulema, to je bilo znanje koje je bilo vezano za fitnete, koji će nastupiti nakon toga, pogreda određenim ljudima i tako dalje, što nije vezano za šta, za propise. Same propise. Jer ljudi to znali, a ne znali, to znanje neće, znači, utjecati na njihovu vjeru. Doće čovjek koji će zvati, ne znam, Jusuf koji će biti pokvaren. Ili Muhammed koji će vladati ljudima i bit će nepravedan. To ne mijenja propise ljudi, jel tako? Ljudi ostaju, znači njihova vjera ostaje. Pa tako da, nije znači ništa skriveno. Nije ništa skriveno od onoga što je objavljeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. 17. mesela, pohvala da se obraduje musliman onim što voli. 18. strah da se ljudi ne oslone na Allahovu milost. Znači da imaju samo nadu, bez straha. 19. da čovjek koji je upitan o onome o čemu ne zna, da kaže Allah i poslanik najbolje znaju. Mi danas kažemo šta? Allah najbolje zna. Allah te barake o ta'ala najbolje zna. 20. mesela, da je dozvoljeno da se samo određenim ljudima mimo drugih kaže znanje. Ovo je znanje koje je mimo vjere, temelja i propisa. Znači znanje koje je mimo temelja i propisa. A što se tiče da se krije znanje od drugih, to je zabranjeno. Jer uzvišeni Allah te barek ta'ala kaže: "Innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun." Znači oni koji kriju ono što uzvišeni Allah te barek ta'ala objavio od upute i jasnih dokaza, nakon što smo to pojasnili ljudima u knjizi, takve proklinje Allah i takve proklinju svi oni koji ih proklinju, pa je to strogo zabranjeno. 21. pitanje, skromnost poslanika sallallahu alejhi ve selleme, zato što je jahao na magarcu i stavljao druge ashabe iza svojih leđa. 22. dozvola da se neko stavi na životinju iza, ako to životinja može podnijeti. 23. odlika Muaza ibn Džebela. I 24. a vrijednost ove mesele, misli se na šta? Na teuhid. Misli se na teuhid. I ovim je autor završio, znači, prvo poglavlje i potom je počeo sa poglavljem babu fadli teuhid, poglavlje odlike teuhida, umaju kefiru mine zunub, i ono što iskuplje od griha. Pa ćemo inša Allah o tome govoriti u našem narednom druženju. Allahu te ala alam, wa sallamu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahabihi ajma'in.